Jesenji sajam Anderva Book počinje od 23. septembra i trajeće do 27. u gradu pod Trebjesom. Da je čitanje i knjiga ponovo u modi, to nam dakle dokazuje ovaj jesenji sajam koji se po prvi put organizuje u ovom gradu. Tim povodom naša sagovornica i direktorica javne ustanove Narodna biblioteka Njegoš, Bojana Obradović. Bojana, dobro jutro i dobro nam došli. Bolje vas našla. Evo, lijep je povod za vaše gostovanje. Po prvi put organizujete jesenji sajam knjiga u Nikšiću od 23. Bogat program, to smo mogli vidjeti. Marko Tomaš, Muharem Bazdulj, profesor dr. Aleksandar Jerkov samo su neke od imena koje će posjetiti Nikšić. Jeste. Jesenji sajam knjiga Anderva Book ove godine započinje tradiciju okupljanja vrlo kvalitetnih imena, vrlo kvalitetnih izdavača, institucija i pojedinaca koji postižu neke izuzetne rezultate u oblasti književnosti, izdavaštva, obrazovanja, nauke itd. Od 23. do 27. septembra u organizaciji Narodne biblioteke Njegoš i uz podršku opštine Nikšić mi smo planirali da održimo jesenji sajam knjiga koji će tradicionalno da se veže baš za ovaj period, zato što smo htjeli jesen da predstavimo u okviru septembrskih dana kulture za nešto što se vezuje za knjigu i nadam se da će ovo da postane prepoznatljivo ne samo u Crnoj Gori, nego mnogo šire u regionu i tako dalje, jer imena koja ćemo ugostiti, vi ste pomenuli samo neka od njih, svjedoče o tome da smo postavili vrlo visoke standarde kada je u pitanju organizacija ovih kulturnih događaja. Meni je zadovoljstvo što mogu da istaknem da smo naišli na podršku od svih tih ljudi koji će biti rado naši gosti, od institucija, od pojedinaca koji su svi bili jednoglasni u ocjeni da je ovo nešto što je zaista kvalitetno, da ovo nije samo sajam knjiga radi sajma knjiga, nego je ovo sajam pravih vrijednosti koje se tiču kulture i kojih smo se negdje svi uželjeli. Koliko je bilo izazovno u godini pandemije, kad je prilično sve neizvjesno, organizovati jedan ovakav sajam, okupiti sve ove ljude? Nije jednostavno organizovati bilo koji događaj kada je u pitanju pandemija. Naročito, evo, svjedoci smo koliko je ovo dugo i koliko je negdje teško organizovati neki svakodnevni život, a kamoli ovakvu manifestaciju. Mi smo se vodili negdje željom da učinimo nešto dobro za kulturu i ovo je naš poklon gradu Nikšiću. Moram da istaknem da je vrlo teško organizovati dolazak ljudi iz Beograda, iz Zagreba, iz Sarajeva. Dakle, kada morate ispoštovati sve mjere koje propisuje Ministarstvo zdravlja i Institut za javno zdravlje. Prosto mi se vodimo i time da ispoštujemo ono što se od nas traži, a sa druge strane moramo biti na neki način vođeni i ovom željom da učinimo nešto za opšte dobro. I kada čujem sve riječi podrške koje dolaze iz naše zemlje i iz regiona, onda mi je zaista drago i smatram da smo na pravom putu. Osim što ćemo biti u prilici da čujemo rasprave pisaca, da učestvujemo u razgovoru sa njima, sa velikim autorima, sa istaknutim ličnostima, također razmišljali ste i mislili ste i o djeci, pa će tako jedan dio programa biti posvećen upravo i njima. Meni je izuzetno drago što moram da napomenem da imamo taj segment u vidu pratećeg programa koji je prilagođen djeci, u vidu radionica, okruglih stolova, tribina, predavanja i dakle podršku koju smo dobili od institucija, dobili smo je baš od ljudi koji sarađuju i koji rade sa djecom. Ja ću tu da istaknem da će biti radionica literarna koja je posvećena književnom stvaralaštvu i koju će da vodi književni klub Poenta Poetika. Zatim imamo radionicu koja je naučnog karaktera i koju će da vodi Fondacija za promovisanje nauke PRONA. Imamo radionicu koja je na temu medijske pismenosti, nešto što je izuzetno bitno i naročito aktuelno ovih dana. Vodit će Institut za medije Crne Gore. Imaćemo okrugli sto koji će da ugosti studente odsjeka za crnogorski jezik sa Filološkog fakulteta. Imaćemo jedan događaj koji je poetsko-muzičkog karaktera gdje će svoj doprinos da da muzička škola Dara Čokorilo i njihov dječji hor i učenici osnovne škole Mileva Lajović Lalatović. Dakle, tu je i Zavod za udžbenike i nastavna sredstva. Dakle, tu su institucije koje zaista su dobre u tome što rade, a što se tiče i obrazovanja, i nauke, i književnosti. I mi smo jedan segment programa prosto htjeli da njima posvetimo. Ko je se prepoznao značaj organizovanja jednog ovakvog sajma?
Moram da istaknem odmah na početku da je podrška opštine Nikšić bila na prvom mjestu zato što su oni prepoznali značaj ovakvog događaja i prosto su smatrali da treba da stanu uz nas i meni je drago da jesu jer je zahvaljujući njima ova naša lijepa ideja mogla da bude sprovedena u djelo. Zatim moram da istaknem podršku profesorice Tatjane Đurišić-Bečanović čije znanje i iskustvo stoji kao temelj ove manifestacije. Moram da istaknem da smo preporuke dobili od profesorice Rajke Glušice, od doktora Bojana Baće, od akademika profesora doktora Radomira Ivanovića. Zatim moram da istaknem da su naši gosti u okviru ovog pratećeg programa koji su dali podršku Marko Tomaš, Muharem Bazdulj, Enes Halilović, Đuro Radosavović, zatim imamo i kao gosta Balšu Brkovića, Ranka Krstajića, Boža Koprivicu, profesora doktora Aleksandra Jerkova, profesora doktora Bogoslava Zjelinskog, tu je također i naša profesorica Svetlana Kalzić, Nađa Durković i tako dalje. Znači, to je zaista jedna lepeza imena koja dosta znače i u svijetu obrazovanja i u svijetu nauke i u svijetu književnosti, tako da mi je drago, bit će kvalitetan program koji će da zadovolji estetske kriterijume svih naših posjetilaca. Sigurni smo i da će publika prepoznati značaj ovakvog jednog sajma i da će im biti zanimljivo i da će ispratiti sve ono što ste pripremili od 23. do 27. septembra. Kažete nam još kako je vaše mišljenje? Jesu li se Nikšićani i Nikšićanke generalno, jesmo li se svi uželjeli ovakvih dešavanja i koliko nam je prethodna godina, godina koja nam je oduzela mogućnost da organizujemo ovakve manifestacije, zapravo koliko je negdje uticala na nas i koliko smo zaboravili, nažalost, na kulturu? Jesmo, svjedoci smo da je iza nas, zapravo i nije iza nas, još uvijek traje ovaj težak period, dugo ćemo ga pamtiti. Ova epidemija nas je dovela u situaciju da se udaljimo od onoga što je suština ljudskog bića, a to je druženje. Dakle, čovjek je po svojoj prirodi dijaloško biće i prosto ne može da živi bez kulture koja je njegova duhovna hrana. Moramo se voditi i time i ovim što se od nas traži negdje na svjetskom nivou da učinimo sve da epidemija što prije prođe, a da ipak se ne udaljimo od ovoga što nam je potrebno kao duhovna hrana. Tako da ja sam optimista, nadam se da će bolje vrijeme brzo da dođe i da ćemo se družiti i čitati i organizovati kulturne događaje u što većem broju. Svakako smo svi od 23. septembra u Nikšiću. Bojana, hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Boj jutra. Hvala vama.